الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. Ovo je dovoljno samo da shvatiš. O hadis koji go beleži Ibn Hibban, ala sahihi Ibn Bulban, šejh Šuajb al-Arnaut i drugi, rekli ovaj hadis je potvrden, sahih. Jedan den Aisha, supruga na pejgamberu sallam, majka na vernici, Ummul Mu'minin Aisha, radijallahu anha, vika go vidov na pejgambera tibun nefs, go vidov raspoložen. I neko pa čovjek od, ono što ga imaš od duša, lice mu je ogledalo. Čovjek koji ima maka od duše, gledaš, lice to mu je crno, navednato, tako. Čovjek koji ima rad od duša, spokoj, zdravije, gledaš, lice to nur, mu zrači mu svijet. Pejgamber, kako to je više čovjek kako nas. Znaš da se nasekira, da se ona raspoloži, da se nasmije, tako nadam. Čovjek od krvi od mesa. Jedan den veli Aisha, go vidio pejgambera raspoložen. Lice to mu zračeše. Pa mu rekao, ja Rasulallah, Allah u prateniku, od Allaha li, Allah pejgambere, napravi jedna dova za mene. Pejgamber je pejgamber. Njegova dova je Kabul, Makbul, primjena, to je najsakanke Allah azza wa jalla. Allah pejgambere, i gledam raspoložen, napravi jedna dova za mene. Ovo nema nikakvog gref. I danas kada mu reče neki čovjek, ave napravi dova za mene, aj zamoli ga Allah za mene. Čovjek vamo, ti si patnik, tvoja dova je Kabul, ti si musafir, napravi jedna dova za kućava. To je nema problem. Musafir, patnik, javanđija, neko što je na povisokom mjestu. Aisha će, Boži pejgamber, napravi jedna dova za mene. I slušaj se dova na pejgamber. Dova na pejgamber, sallam. Allahumma gfir li Aishate ma qaddamat, wa ma akharat, wa ma asarrat, wa ma a'lanat. Allahu, gospodaru moj, prosti na Aisha, ona što go pravila vo minato i ona što će go pravi vo idnina. Prosti na Aisha od tajnite i javnite grehovi. Ona što go sokrivala i ona što javno go iskažala. I Aisha se nasmeja i padna vo skut na pejgamber sa selem. I pejgamber reče Aisha, ne ti se dopadna moja dova. La, ja reče, Boži pejgamber, mnogo mi se dopadna tvoja ta dova. I toga reče pejgamber. Evo сега точката. Wallahi, se kolna valla, inneha le daveti li ummeti fi kulli salam. Žimi Allah, ova dova što napravi za tebe, o Aisha, je moja dova za moj od ummet vo sekoj namaz. Moja dova za moj od ummet vo sekoj namaz. Vo sekoj namaz. Vo sekoj namaz. Tuka ne veli platne sabah i kindija. Ne veli tuka nafile, duha namaz, noćen namaz, taravija. Vo sekoj namaz. Ja sam se molil za moj ummet. Ko je ummet njegov? Ja si ti. Nije smo ummet na pejselem. Allah, pejgamber, se molil na Allah za meni, za tebe. Allah prosti im gi grevovite koji gi pravile vo minato i koji će gi pravat vo idnina. Koji gi pravat javno i koji gi pravat tajno. Neko da se moli za tebe, za sekoj namaz. Možeš to čovjek da go zaboraviš? Možeš to čovjek da nego počituvaš? Možeš to čovjek da nego sakaš? Zato je naš odpor prema pejgamberu seleme golem, naša ta ljubav kod njegova je neograničena. Videći warafa'na leke zikrek, koja klanjame namaz, koja pravime, što je da pravime? Sve je povezano sa Muhammedom sallam. Go molimo Allah azza wa jalla, sa njegovite najubavimjenjene i savršeni svojstva, da ne prožive ovo društvo na Muhammed sallallahu alaihi sallam. So bel obraz koji go branili i go neguvali, go čuvali, go šire, njegovi sunneti, njegova ta vera u ovije teški, naporni, burni vremenja.